Nakon izlaska iz Realitija zadruga 6, Maja Marinković raskinula je sa Bilalom Brajlovićem, a sada ju je otac Taki Marinković častio nakitom. Naime, kako saznajemo, Taki je Maju odveo u jednu zlataru, kako bi se malo oraspoložila. Republika je došla do fotografije na kojoj Maja i Taki poziraju, a na ruci sijeju narukvice i sat u vrednosti od 2000 evra. Odvela sam Maju da je častim jer je zaslužila. Ona je tatina princeza, ona sve zaslužuje. Danas smo odlučili da se počastimo i odveo sam je kod prijatelja da izabere šta hoće. Kad je ona u pitanju, ne pitam koliko košta. Rekao je Taki za Republiku. A upitali su ga i za komentar na Majin raskid, a on je poručio. Sve vam je jasno u mom glasu, sve će sada biti jasno. Rekao je Taki kroz blagi osmeh. Šta je Taki ovim hteo da kaže... Ne znamo šta se desilo sa Majom i Bilalom. Nadam se uskoro ćemo saznati.